Loznice, tamo je sa brojem 10 u špicu napada Starčević. Dobar centaršut na drugu stativu. Lopta dolazi do igrača sa brojem 10 Starčevića. Odličan u bloku, bio je sa brojem 8. Učinio do Purtića. Čeka Purtić svoje fudbalere, sada je tu Jelenić. Dobra varka Jelenića, dobar udarac i pored stative. Bila je ovo velika prilika. Sa brojem 11 u igru u timu Loznice. Dobra prilika je bila za Jelenića. Centar šut na Miloša Petrovića, ali najviše u skoku Nikola Lakić. Lagano hvatanje Lakića ove lopte. Ide Ćirković. Pa sada pao je tamo jedan od fudbalera Loznice, a sudija Nenad Đorđević svira indirektan udarac zbog fudbalerima Dubočice i 2 žuta kartona fudbalerima Loznice. I u ovog trenutka Đorđević daje znak da je meč završen. Dakle, podela bodova pred oko 1300.